Evo, meni je veliko zadovoljstvo danas što smo na 57. našem prazniku Mimoze i što sam imao priliku da razgovaram i da ugostim delegaciju grada Kumanova na čelu sa predsjednicom Skupštine, odnosno, kako to već kaže se, kod vas savjeta u opštini Kumanovo, i mi smo zaista ovako počastovani i njihovim dolaskom i drago nam je što ćemo u ovom nekom narednom periodu uspostaviti još jednu bližu saradnju između opštine Herceg Novi i opštine, odnosno grada Kumanova. Mi smo se inače upoznali i kod naših gradova pobratima i kod gradova prijatelja, kako Banja Luka, tako i Novi Sad, jer je Kumanovo već potpisalo sporazume u ovom prethodnom periodu, tako da mi negdje smo uvijek za to da širimo mrežu prijateljstva, a posebno kada je u pitanju Sjeverna Makedonija, jer znamo koliko ljudi dođe iz Sjeverne Makedonije. Evo i danas vidimo da ih ima puno na prazniku Mimoze, što je dakle jedna tradicija, i mislim da ova saradnja koja bi trebala da se razvija u narednom periodu je nešto što je svakako veoma značajno, jer će se ona razvijati i na polju same, kao što smo već i čuli, i kulture, i turizma, i sporta, i same privrede generalno, tako da puno je prostora tu za saradnju i ja sam zaista ovako srećan što će se negdje u nekom u nekoj skorijoj, da kažem, budućnosti desiti to potpisivanje prijateljstva između naše dvije opštine.